Puno se histerizira u Hrvatskoj oko Blajburga, pa se čak stvara dojam da su samo Hrvati tamo stradali. Ja ću vam ispričati priču iz Crne Gore. Svetozar Vukmanović Tempo bio je jedan od 10 najjačih suradnika Josipa Broza Tita, narodni heroj, general. A njegov brat Luka je bio svećenik. I onda je sa crnogorskim četnicima 1945. bježao u Sloveniju. Tamo su ga uhvatili i streljali sa 60 drugih svećenika crnogorskih. Puno godina se pričalo da je Svetozar dao ubiti brata, no bit će da su ga ipak ubili crnogorski partizani koji su ga znali iz vremena kad je bio ekstremni kraljev podanik, antikomunist, kao što je brat bio ekstremni komunist. Zanimljivo je i to da je njegov sin, doktor profesor Čedomir Vukmanović, bio redoviti profesor na Zagrebačkom fakultetu medicinskom, da su sva njegova djeca izvrsno prošla u komunizma zbog strica Svetozara. E sad, recite vi meni, ko je stradao u obitelji Vukmanović, ko je stradao uopće bilo gdje na tom nesretnom putu prema Blajburgu?